Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u novu fudbalsku sezonu ulaze u nešto izmenjenom sastavu, ali ciljevi kluba su uvek isti. U narednom periodu dosta će se raditi sa mlađim igračicama kako bi one za koju godinu bile nosioci prvog tima popularnih golubica. Što se tiče pripremnog perioda, ekipa Borisa Arsića odigrala već jednu prijateljsku utakmicu, predstoje im još dve do početka novih fudbalskih izazova. Imamo želju da što više naših devojaka osposobljavamo za određene funkcije, uloge u klubu i to je nešto što je i tendencija društva da što više žena učestvuje u radu jednog kolektiva. Ono što mogu da najavim jeste da ćemo i od septembra krenuti i u smislu upisa dece u školu fudbala, dakle učimo jedan novi potpuno projekat, tako da ćemo kada dođe vreme i o tome izvestiti medije u tom smislu da pošaljemo jasnu poruku i pozovemo što više devojčica da se uključi u ženski fudbal, a imaće zaista šta da nauče i da vide, jer će potpuno ovi ljudi biti u funkciji njih i dati svoj doprinos u smislu da oni jednog dana, da kažem, ponosno nose plavo-beli dres. Iako su olimpijske igre trenutno u centru pažnje, teniske reprezentacije Srbije imaju svoje obaveze na teniskim terenima. Ženska teniska reprezentacija do 16 godina nalazi se u francuskom gradu Nancyju. U našoj selekciji je i takmičarka tenis kluba Spartak Lana Virc. Naše igračice bile su bolje od Izraela rezultatom 3-0. Očekuje ih meč sa Španijom koji će biti puno teži, ali naše devojke su spremne i veruju da mogu da izbore plasman među 8 najboljih. Muška selekcija do 16. godina nalazi se u italijanskom Lacijanu, gde su počeli svoje kvalifikacije. Slavili su protiv Hrvatske rezultatom 2-1. Svesni su naši reprezentativci da neće ni malo imati lak zadatak kako bi ostvarili cilj, a to je plasman među 8 najboljih kada je u pitanju ova generacija igrača. Trener Ladislav Demeter, koji je pre odlaska u Italiju, izjavio da očekuje veliku borbu i neizvesnost kada je u pitanju ovaj kvalifikacioni turnir.